U pretkolu Kupa Srbije ekipa Kruševačkog Trajala snagu je odmerila sa ekipom Starogradska sa Kosova i Metohije, a delegaciju Kosmetskog kluba u ime Gumara dočekao je predsjednik kluba Vladan Gašić, poželevši im dobrodošlicu i izrazivši uverenje da je ovo, bez obzira na rezultat utakmice, početak jednog lepog prijateljstva. Za prijatelje sa Kosmeta pripremljeni su i pokloni u vidu simbola grada, dok su oni predsjedniku Kruševačkog kluba poklonili ikonu Belog anđela iz Gračanice i obeležje memorialnog turnira u čast stradalnika Krvave žetve, 14 muškaraca iz sela stradalih dok su žnjeli pšenicu. Ovo je bila prilika i da se razmene mišljenja i iskustva. Čelnici kluba Starogradska upoznali su predsjednika Gumara Vladana Gašića sa trenutnim prilikama u fudbalu na Kosovu i Metohiji. Susret Gumara i fudbalera Starogradska takmičarskog je karaktera, da je fudbal mnogo više od igre, pokazali su iz tabora Kruševačkog kluba, na čiju se inicijativu tokom utakmice prikuplja dobrovoljni prilog namenjen humanitarnoj organizaciji Svi za Kosmet.